U Republici Srpskoj i Federaciji BiH počela je predizborna tišina pred sutrašnje opšte izbore. Na snazi je zabrana objavljivanja rezultata ispitivanja javnog mnjenja do zatvaranja biračkih mjesta u nedjelju 2. oktobra u 19 časova. Na opštim izborima u BiH pravo glasa ima 3.368.666 birača. Pozivam birače da prije dana izbora provjere lokaciju svog biračkog mjesta. To mogu učiniti slanjem SMS poruke na broj 091 12 12 12. Da bi mogao glasati, birač na biračkom mjestu mora pokazati jedan od važećih dokumenata države Bosne i Hercegovine, a to su lična, odnosno osobna karta, vozačka dozvola ili pasoš. Na dan opštih izbora u BiH u nedjelju 2. oktobra prvi put do sada biće aktiviran TV kanal Centralne izborne komisije BiH, putem kojeg će se moći pratiti sve aktivnosti ovog tijela. Svi mediji imaju odobrenje za korištenje sadržaja objavljenih na našem TV kanalu, koji će biti pozicioniran na web stranici Centralne izborne komisije i YouTube kanalu Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Proces brojanja nakon zatvaranja biračkih mjesta mi ćemo vanrednim naporima općinskih izbornih komisija i preuzimanjem prije vremena zelenih kopija samo za rezultate za nivo predsjedništva učiniti maksimalni napor da vam te rezultate damo do ponoći. A proces brojanja će se za državni parlament, zastupnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, zastupnički dom parlamenta federacije, Narodnu skupštinu RS-a, predsjednika potpredsjednika RS-a i kantonalne skupštine nastaviti do ranih jutarnjih sati. U Republici Srpskoj birat će se predsjednik i potpredsjednici Srpske, 83 poslanika Narodne skupštine i 14 predstavničkog doma BH parlamenta. Pravo glasa u Bijeljini na opštim izborima 2. oktobra ima 110.111 građana. Na izborima učestvuju 63 politička subjekta. Od toga je 37 stranaka, 9 koalicija i 17 nezavisnih kandidata. Lokacije za izdavanje ličnih dokumenata Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske radit će za vikend povodom održavanja opštih izbora, saopšteno iz ministarstva. Ove lokacije rade danas od 7 časova pa do sutra u 19 časova. Biračka mjesta, podsjetimo, bit će otvorena sutra od 7 do 19 časova.